Otac je osnovao ovaj obrt 1977. na 76. je preuzeo jednu staru postolarsku radionicu. Prije toga je radio u Astrico modelar. I od tad je postolarska radionica Zvonimir u našoj obitelji, sad već 40 godina. Prva je bitna ona ideja, onda uzimate kalup, pravite kopiju kalupa, model crtate, onda taj model prenosite na papir, dobivate te krojeve, krojite gornjište, morate ga završiti, sašiti, spojiti. Onda kad je gornjište gotovo, ide gore kod majstora koji navlači to gornjište na kalup i radi cipele. Veseli me to da smo opstali već 40 godina. Strašno sam ponosna na to. I da još dan danas ima ljudi koji cijene taj ručni rad sve više i više. Ja sam Nataša Trinajstić, vlasnica postolarske radionice Zvonimir.